Budžetu Tuzlanskog kantona godišnje nedostaje oko 30 milijuna maraka. Na osnovu zakona o raspodjeli javnih prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji je na snazi već 9 godina i koji ide na ruku Sarajevskom kantonu, naš kanton je oštećen za ukupno oko 300 milijuna maraka. Pokrenuta je takozvana Tuzlanska inicijativa, koju su podržali svi iz ovog dijela državi. Međutim, iako je to urađeno prije nekoliko mjeseci, ona još nije razmatrana u parlamentu Federacije. Postavlja se pitanje ko gura pod tepih ovu temu i može li, kako je već bilo govora, Sarajevski kanton opstruirati tu inicijativu. Sad imamo problem gore sa stručnim službama vladi Federacije. Znate, poslovnik vladi Federacije rekao kako se formira dnevni red. Ako neko ne želi da to stavi na dnevni red, on to može opstruirati na takav način koliko hoće. Isto to tako se može desiti i na parlamentu, na jednom od domova, da li predstavničkom ili domu naroda u parlamentu Federacije. Kažem, postoje, ja bih tako kazao, zakoniti mehanizmi da se ta stvar prolongira, oteže, opstruira u nedogled. Nema kanton Sarajevski niti jednu ingerenciju koju nema i Tuzlanski. Dakle, stoga donošenje zakona je, cilj donošenja zakona je bila pravedna raspodjela javnih sredstava, što nije učinjeno, što je učinjeno na diskriminirajući način. Osim po ovom zakonu, Tuzlanski kanton kao i ostali u Federaciji oštećeni su na još jedan način. Radi se o zakonu o dugu, zaduženju i garancijama u Federaciji Bosne i Hercegovine, prema kome su kantoni dužni vraćati 50% kredita koji federalna vlada ima kod Međunarodnog monetarnog fonda. Nama je razumljivo zbog čega oni insistiraju na kreditu Međunarodnog monetarnog fonda, jer od 100 miliona koliko vlada Federacije digne, oni vrate 50 miliona, a 50 miliona indirektan način vraćaju kantoni i lokalne zajednice, odnosno općine. I u tom smislu već je Savez općine i gradova pokrenuo jednu takvu tužbu protiv vlade Federacije i mi ćemo, kažem, vrlo brzo kao vlada ustati sa tužbom protiv vlade Federacije i usporiti taj zakon o dugu i zaduživanju. Tuzlanski kanton u financijskom smislu očekuje teška naredna godina. No, uprkos tome, u izvršnoj vlasti vjeruju da će uspjeti smanjivati deficit iz ranijeg perioda. Također se nadaju da će dva pomenuta zakona na federalnom nivou konačno ići na ruku i ovom kantonu, što bi svakako značilo dodatno olakšanje i za kanton, ali i za sve stanovnike. Privreda, realni sektor, nezaposleni, trudnice, porodilje, djeca, socijalna izdavanja, zdravstvo, obrazovanje. Svi redom osjetili bi efekte pravičnije raspodjeli javnih prihoda, koji su u konačnici zapravo naš novac.